Dana 28. novembra 2023. godine bez električne energije će biti korisnici na sledećim lokacijama: Novi Sad od 9 do 10 časova, Maksima Gorkog 4 do 4E, 1 i 1A, Alberta Tome 4 do 6A, Dimitrija Tucovića 2A, 2, 4, 11, Trg Carice Milice 10 i 1A, Železnička 39 do 41, firme Stadion, Železnički dom Stadion i Pizzerija Karibik. Sremski Karlovci od 8:30 do 13 časova, Jovana Popovića 1 do 7, 2 do 28, Sime Milutinovića Sarajlije 1 do 5 i 2 do 22, Bukovac od 9:15 do 10:15 časova, Karađorđeva 126 do 182 i 135 do 177.